Glavni revizor javnog sektora je RS-a Duško Šnjegota podnio ostavku nakon što je Milorad Dodik najavio njegovu smjenu. Dokapitalizacija Konzuma u BiH, Agrokor najavio priliv svježeg kapitala. I pored upozorenja iz naše zemlje o raskidu ugovora o granici sa Hrvatskom, izgradnja Pelješkog mosta kao i dijalog sa BiH bit će nastavljen i poručio hrvatski premijer. Kao odgovor na odluku Kremlja da smanji broj američkog diplomatskog osoblja u Rusiji, SAD traže od Rusije da zatvori konzulat u San Francisku. Muslimani širom svijeta sutra dočekuju Kurban Bajram. Reisul ulema Islamske zajednice u BiH Husein Efendija Kavazović uputio čestitku. Dobro veče. Glavni revizor službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske Duško Šnjegota podnio je ostavku. To je uradio nakon što je predsjednik RS-a Milorad Dodik nedavno najavio njegovu smjenu nakon finansijskog izvještaja za 2016. godinu u kojem je navedeno da je nepokriveni deficit budžeta RS-a iznosio najmanje 175,6 miliona maraka. Opozicija smatra da je ostavka glavnog revizora uslovljena političkim pritiskom aktuelne vlasti. Predsjednik Republike Srpske za pojedine medije rekao je da je ostavka glavnog revizora Duška Šnjegote čin odgovornog čovjeka i profesionalca koji je, kazao je Dodik, prozreo strategiju SDS-a, PDP-a i NDP-a, čija je želja bila da preko njegovog imena i rada uberu koji jeftin politički poen. A Duško Šnjegota, kako navodi, podnio je ostavku isključivo iz profesionalnih i moralnih razloga. Razlog za ostavku su i aktualna dešavanja, posebno nakon objavljivanja izvještaja o provedenoj finansijskoj reviziji konsolidovanog finansijskog izvještaja za korisnike budžeta Republike Srpske za 2016. Tačno je, već je sad i na sajtu malo detaljnije oko toga, sad je ovo samo ta kratka informacija. Entitetski ministar financija Zoran Tegeltija osporio je navode iz revizorskog izvještaja smatrajući da, kako je kazao, vlada nije stvorila ni jednu marku finansijskih obaveza iznad budžetom dozvoljenih sredstava. Odbacio je nalaze revizora da je nepokriveni deficit budžeta Republike Srpske iznosio najmanje 175,6 miliona maraka. To su naravno lične odluke i naša osnovna stvar o kojoj mi razmišljamo jeste zaključno da štitimo institucije, nikoga personalno, i da institucije poput Vladine službe za reviziju i neki drugi budu van toga što se zove dnevna politika. Iz opozicije poručuju, potpuno je jasno da je glavni revizor pod političkim pritiskom podnio ostavku. Rekao mi je gospodin Šnjegota da je razgovarao i sa predsjednikom Republike, i sa predsjednicom vlade, i sa ljudima u vladi, i da je nakon tih razgovora ovo uslijedilo kako smo imali priliku da vidimo. Mislim da je napravio pogrešan potez, napravio pogrešnu odluku. Izvršio ono što od njega zahtijeva režimska grupacija i oligarhija, koja ne želi nikakvu objektivnost ni primjenu profesionalnih standarda u utvrđivanju revizorskih izvještaja. Nažalost, taj politički pritisak koji je proizveo predsjednik Republike i predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata zajedno sa svojim koalicionim partnerima je urodio plodom. Očekuje se da o ponuđenoj ostavci raspravlja Narodna skupština Republike Srpske. Iz opozicije najavljuju da će tražiti da se ostavka Šnjegote uvrsti u dnevni red naredne sjednice 13. septembra. Također poručuju opozicionari, uskoro se može očekivati sastanak stranaka iz opozicije da bi se definisao odnos prema političkom ambijentu u Republici Srpskoj. Povodom aktuelne situacije između državnog tužilaštva i SIP-e, sinoć je održan sastanak VD glavne tužiteljice i čelnika sigurnosnih institucija. Dogovorene su zajedničke aktivnosti koje će, kako navode, dovesti do smanjenja tenzija koje su se pojavile u javnosti te nastavka saradnje. U međuvremenu, struka se pita ko će štititi interese građana uz ovakvu saradnju i komunikaciju najviših pravosudnih institucija. Smiriti tenzije te nastaviti saradnju institucija. Zaključak je to sinoć naprasno održanog sastanka VD glavne tužiteljice Gordane Tadić sa zamjenikom direktora SIP-e Đurom Kneževićem, zamjenikom direktora OSE Trifkom Buhom, zamjenikom direktora delegacije Uprave za koordinaciju policijskih tijela Milom Jurićem. Sastanak je uslijedio nakon višemjesečnih prepucavanja i optužbi državnog ministra sigurnosti Dragana Mektića i čelnice državnog tužilaštva Gordane Tadić. Optužbi ministra za nerad tužilaštva u procesuiranju organizovanja
organizovanog kriminala i korupcije koji su zahvatili sve pore društva. Sve je kulminiralo tvrdnjama ministra Mekića da je na osnovu krivotvorene dokumentacije protiv njega podnesena krivična prijava i da u tome učestvuju i pojedinci iz tužilaštva. Dokumentacije, tačnije šeme kretanja i prisluškivanih razgovora za koje je i SIPA kazala da je očigledno krivotvorena, te da ova agencija nije prisluškivala. S druge strane, iz tužilaštva tvrde da je glavna tužiteljica prisluškivana i da su transkripti autentični. Sve ovo događa se na štetu građana, institucija, tvrdi struka. Ovakva situacija opterećuje pravosuđe Bosne i Hercegovine i ona će trajati sve dok narodi u Bosni i Hercegovini ne postignu jedan konsenzus o bitnim pitanjima. Ovi sukobi jeli trajati, bit će i dalje međusobni optuživanja po raznim osnovama, šavovima i naravno u svemu tome se izgubio građanin o kome više niko ne razmišlja. A predmeti u ladicama čekaju na rješavanje. Organizovanog kriminala sve više, a posljednja ozbiljna optužnica koja je izašla iz državnog tužilaštva je Čaušević i drugi. Predmeti poput Bobar banke, Bosna lijeka FDS-a, Pavlović banke i mnogi drugi još su na čekanju. Nadam se da neće utjecati konkretno na predmete, ali u svakom slučaju ovakvi istupi u javnosti mogu poljuljati povjerenje građana u te institucije i mislim da se nepotrebna panika stvara zato što samo znači nosioci pravosudnih institucija, nosioci funkcija istupaju sa takvim komentarima u javnost. Struka, ali i oni koji prate rad pravosudnih institucija smatraju da je ovakvim istupima narušen kredibilitet tih institucija. Pravosuđe ne smije na ovaj način biti u žiži javnosti, poručuju i postavljaju pitanje kako će štititi interese građana ako im je lični interes ispred profesionalnog. Vjerovničko vijeće Agrokora donijelo je odluku o dokapitalizaciji Konzuma BiH, ali i prilivu kapitala u ovu kompaniju. U Konzumu ističu da se na taj način štite radna mjesta. Dobavljači Konzuma BiH početkom naredne sedmice odlučit će o daljim koracima pri poslovanju sa Konzumom i Mercatorom. Konzum BiH će biti dokapitaliziran u iznosu od 68,7 miliona maraka kroz društva Ledo Čitluk i Sarajevski kiseljak, odlučilo je privremeno vjerovničko vijeće Agrokora u Zagrebu. Vijeće je također podržalo odluku da Agrokor Konzumu BiH osigura svježu likvidnost u iznosu do 29,7 miliona maraka. Ovim odlukama se obezbjeđuje budućnost Konzuma BiH koja uključuje očuvanje više od 3700 radnih mjesta i plaćanje potraživanja dobavljača na dobrobit ukupnog gospodarstva Bosne i Hercegovine. S ovim ja mislim da smo riješili zabrinutost i dobavljača koji posluju s Konzumom u Bosni i Hercegovini, zaposlenika naših koji mislim da ne treba imati više briga oko svoje budućnosti, a isto tako i vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Dobavljači s punom pažnjom očekuju dokapitalizaciju Konzuma i priliv kapitala u ovu kompaniju. Prvo je ruska Sberbanka pokucala na vrata kompanija u vlasništvu Agrokora u Srbiji, koje su bile garant za kredite matične kompanije u Zagrebu. Postoji li nekakva realna opasnost da bi se Sberbank mogla na koncu naplatiti, ovršiti vašu imovinu u Srbiji? Ta pravna mogućnost postoji, da. Smirivanje strasti očekuju u Sarajevskom kiseljaku i Ledo Čitluk, koji su, kako je Ramljak ranije kazao, također bili garant Agrokorovim investicijama. Nakon odluke vjerovničkog vijeća očekuje se očitovanje domaćih dobavljača kojima Konzum BiH duguje više milijonske iznose. Tada će biti poznata sudbina poslovanja sa Konzumom i Mercatorom, koji se sada zvanično vraća na BiH maloprodajno tržište kao dio koncerna Agrokor. Također, nakon odluka vjerovničkog vijeća u narednom periodu može se očekivati ponovni dolazak Ante Ramljaka, povjerenika Hrvatske vlade za Agrokor, koji bi se trebao sastati kako sa dobavljačima, tako i predstavnicima državne i entitetske vlasti. Premijer Hrvatske Andrej Plenković poručio je da se izgradnja Pelješkog mosta nastavlja, kao i dijalog sa BiH o tome, dok je hrvatski ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković rekao da nema ni jednog razloga da Hrvatska odustane od gradnje mosta. Tako glasi odgovor hrvatskih zvaničnika na jučerašnju poruku ministra civilnih poslova BiH Adila Osmanovića da će to ministarstvo, ukoliko se ne obustavi izgradnja Pelješkog mosta, predložiti jednostrano raskidanje ugovora o granici s Hrvatskom te odrediti granicu na tom dijelu Jadrana na način kako su to uradile bivše Jugoslavenske republike. Još jednom poručujem našim prijateljima u Bosni i Hercegovini, ali i hrvatskoj javnosti, osobito našim ljudima u Dubrovačko-neretvanskoj županiji,
da projekt povezivanja juga Hrvatske sa ostatkom zemlje, ali povezivanje i europskog teritorija, možemo to slobodno tako reći, Pelješkim mostom kao najvećim, najvrijednijim, najskupljim, jedinstvenim projektom koji će biti financiran sredstvima iz Europske unije, što je potpisala i ministrica Žalac sa povjerenicom iz Rumunjske prije nekoliko mjeseci, ide dalje. Most će biti izgrađen, dijalog sa Bosnom i Hercegovinom se nastavlja. Sporazum Tuđman i Izetbegović, činjenica, on je na snazi, ali nije ratificiran u Hrvatskom saboru, ali se primjenjuje, tako da nema ni jednog jedinog razloga da bi mi odustali od gradnje Pelješkog mosta. I molim kolege u Bosni i Hercegovini da u tim dobrosusjedskim prijateljskim odnosima i ozračju to tako i shvate. Sjedinjene Američke Države traže od Rusije da zatvori konzulat u San Francisku i dva pripadajuća objekta u Washingtonu i Njujorku, saopćio je State Department. To je odgovor na odluku Kremlja da smanji broj američkog diplomatskog osoblja u Rusiji. Zatvaranje ovih objekata mora biti završeno do 2. septembra, navedeno iz State Departmenta. Ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov u telefonskom razgovoru sa američkim kolegom Rexom Tillersonom izrazio je žaljenje zbog eskalacije tenzija koje Moskva nije inicirala. Poručio je da će Moskva proučiti nove mjere SAD-a, nakon čega će uslijediti odgovor. Irački premijer Hajder el-Abadi je objavio pobjedu nad militantima Islamske države u gradu Tel Afar, navodi se u saopćenju iračke vlade. 12 dana nakon što su sigurnosne snage počele veliku ofanzivu da bi ponovo preuzele grad Tel Afar na zapadu Iraka, premijer Hajder el-Abadi proglasio je pobjedu nad takozvanom Islamskom državom u tom gradu u saopštenju koje je prenijela tamošnja televizija. Pobjeda je postignuta i cijela pokrajina Nineveh je u rukama naših hrabrih trupa. Objavljujemo da je Tel Afar, kao i Mosul, u potpunosti oslobođen i vraćen domovini. U proteklim danima eliminisali smo i uništili teroriste ISIL-a u El Ayadi i na drugim područjima. Militantima u drugim dijelovima zemlje irački premijer je poručio: gdje god da se nalazite, dolazimo po vas, a vaš će jedini izbor biti smrt ili predaja. Oni se ne predaju sami, hapsimo ih, mnoge od njih sa samoubilačkim pojasevima. Neke od njih uhapsimo, a neki budu ubijeni. Tel Afar se nalazi oko 150 km od sirijske granice. Prije nego što je pao u ruke ISIL-a 2014. godine, grad je, kako se procjenjuje, imao oko 200.000 stanovnika. Iako se smatra da je taj broj danas dvostruko manji ili čak tri puta manji zbog izbjeglica koji su napustile grad dolaskom militanata. U međuvremenu, visoki komesar UN-a za ljudska prava Zeid Raad el-Hussein upozorio je da strane snage koje se bore protiv ekstremista takozvane Islamske države kod Rake ne uspijevaju poštediti civile, zaboravljajući da je cilj operacije pomoći Sirijcima. Vlada Federacije na sjednici u Sarajevu nije prihvatila amandman koji je na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica podnio delegat u Domu naroda parlamenta Federacije Aner Žuljević. Vlada ostaje pri tekstu prijedloga ovog zakona koji je u parlamentarnoj proceduri. Rješavanje socijalno-statusnih pitanja pripadnika boračke populacije predviđeno je sporazumom Vlade Federacije i predstavnika boračkih saveza i udruženja o dostignutom nivou sredstava u budžetu Federacije na poziciji resornog ministarstva. Privrednim subjektima s područja Tuzlanskog kantona uskoro će biti na raspolaganju kreditna linija ukupno od 25 miliona i 100 hiljada maraka. Rezultat je to ugovora koji su potpisali vlada Tuzlanskog kantona i jedna od komercijalnih banaka koja je na javnom konkursu ponudila najpovoljnije uslove. Vlada je ugovorom preuzela obavezu subvencioniranja većeg dijela kamatne stope. Projekat bi trebao predstavljati poticaj i izazov privrednicima da pokrenu investicijske projekte u svojim privrednim društvima, povećaju ili moderniziraju proizvodne pogone, povećaju obim industrijske proizvodnje, a time i otvore nova radna mjesta, rečeno je prilikom zaključivanja ugovora. Vlada je definirala i ko može aplicirati za kreditna sredstva. Obezbijedili smo za privredu Tuzlanskog kantona 25 miliona i 100 hiljada maraka, po kamatoj stopi 4,2%, kada bude subvencionirano strane vlade od 3%, dakle to će u konačnici biti kamatna stopa od 1,2%. U Sarajevu je promovisana kampanja Tražimo budžet za građane Fondacije Centra za zastupanje građanskih interesa. Nakon akcije Educiranje građana o bitnosti učestvovanja u javnim raspravama o budžetima nivoa vlasti u Sarajevu, Mostaru, Banja Luci, Prijedoru i Bihaću, svoj cilj, budžet za građane, ponovo su predstavili javnosti glavnog grada.
Od marta 2018. godine u Hercegovačko-neretvanskom kantonu počinje primjena zakona o hraniteljstvu. No, kako je rečeno u resornom ministarstvu, prije primjene ovog zakona potrebno je raditi pripreme poput edukacije kako radnika Centra za socijalni rad, tako i budućih hranitelja. Svi zainteresirani mogu se prijaviti u Centar za socijalni rad u Mostaru i tu dobiti više informacija. Rejsul ulema Islamske zajednice u BiH Husein Efendija Kavazović uputio je čestitku svim muslimanima povodom nastupajućeg Kurban Bajrama. Pozvao je na jedinstvo te istakao da je hadž inspirativan i za one koji nisu otišli na hodočašće. U ovim trenucima naše su misli s hadžijama u Mekki. Ponosni smo na njih i zajedno s njima izgovaramo riječi kojima veličamo našeg gospodara Allaha uzvišenog. S njima smo jedno. Ta naša jedinstvenost u vjeri neka prođe i u stvarnost činjenja. Neka nas to vjerovanje zbliži. Neka hadž bude naše okupljalište i zborište, mjesto nade u bolje sutra svih ljudi na zemlji. Ove godine je hadžska mjesta pohodilo veliki broj naših hadžija. Iz njihova pregnuća crpimo pouku i mi koji nismo otišli na hadž. Zajedništvo u kojem će biti i čistota njihove vjere inspirativni su i za nas u brojnim našim naporima. Stoga budimo zajedno i budimo jedno. Neka nas Božja riječ zbližava, neka nas pokornost njemu ujedinjuje. Pozivam sve vjernike u našoj prelijepoj zemlji da oslušnu ovaj glas i da spoznaju njegovu ljepotu u vremenu zaglušujuće buke razjedinjavanja i destrukcije. Braćo i sestre, muslimansko hodočašće i Kurban Bajram su naše prisjećanje na Božijeg poslanika Ibrahima alejhis selam i njegove blagoslovljene sinove Ismaila i Ishaka. To je i podsjetnik na korijene svih objavljenih vjera, judaizma, kršćanstva i islama. Te poruke zajedništva treba da izgovaramo i stalno ponavljamo, ne bi li se one čule. Zato će muslimani sutra Bajram podijeliti sa svojim bližnjima i svima koji žive u duhu Ibrahimovskog zajedništva. Neka Allah uzvišeni primi obrede naših hadžija i neka se svojim porodicama vrate čisti od grijeha. Neka primi njihove i naše molitve za nas i našu domovinu. Neka primi i naše kurbane, naše uzdanice, u dobrima ovog i onog svijeta. Kurban Bajram čestitam svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i bošnjačkoj dijaspori. Želim da ga u miru, sreći i berečetu dočekaju sa svojim najbližim i najdražim. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Stotine hiljada muslimana stiglo je na brdo Arefat blizu Mekke u Saudijskoj Arabiji da bi obilježili vrhunac godišnjeg hodočašća. Hadž je jedna od pet glavnih vjerskih obaveza punoljetnih muslimana ukoliko mogu da finansiraju troškove hadža, a da ne ugroze normalan život svoje porodice. Nadamo se da će nam Allah oprostiti naše grijehe i nadamo se novom početku sa našim Bogom i svi bi se trebali ponašati dobro od sada. Kada je riječ o arapskim narodima, molimo se za mir i na ovom svetom mjestu, na planini Arafat, molimo se za naše vođe da budu ujedinjeni, da bude jedna ruka i jedna riječ. Već 8. put idem na hadž. Došla sam na Arafat da se molim za moju porodicu, za moju kćer, sina, za cijelu moju porodicu i za sve filipinske muslimane i za sve muslimane u svim zemljama. I inšallah, Allah će prihvatiti naš hadžiluk. U Narodnom pozorištu u Mostaru održana je komemoracija za Radmila Bracu Andrića, bivšeg gradonačelnika Mostara, humanistu i istaknutog antifašistu koji je preminuo u svom gradu u 92. godini. Velik broj Mostaraca, pripadnika izvršne i zakonodavne vlasti kao i društvenih aktivista okupio se u sali Narodnog pozorišta u Mostaru da oda počast Radmilu Braci Andriću, nekadašnjem gradonačelniku tog grada, istaknutom antifašisti i borcu za ljudska prava kojeg Mostar neće zaboraviti. Izgubio je previše. To je jedna od onih vertikala gradskih, kakvi su bili Mujega Komadina, kakav je bio Husaga Čišić, kakav je bio Aleksa Šantić, Ćorović, Đikić, i da ne nabraja, Džamal Bijedić i tako dalje. Dakle, čovjek koji je znao slušati, ali i govoriti. Godine nisu igrale nikakvu ulogu. Počeo je prepun entuzijazma još uvijek i pun želje
da daje još uvijek i da nastavi da pomaže ovaj grad da se vrati na nešto što je bio. Brat Sandrić je dužnost gradonačelnika Mostara obavljao od 1964. do 1974. godine. Poslije rata bio je vijećnik gradskog vijeća. Radili zajedno, konsultirali se sa brojnim Mostarcima kako ga ponovo vratiti iz pepela, da postane ponovo na neki naš Mostar. On je ugradio u ovaj grad sigurno temelje da ga nikad ne zaboravi. Godinama je obnašao dužnost predsjednika Mostarskog sabnora. Između ostalog, ostaće zapamćen po istaknutom angažmanu na zaštiti i rekonstrukciji partizanskog groblja u Mostaru, ali i pokretanju organizacije izviđača. Brat Sandrić je jedan od osnivača izviđača u Mostaru i u Bosni i Hercegovini. Znači, osnovao je odred izviđača Ivo Aribar u Mostaru i kasnije to je bio pretača osnivanja izviđačke organizacije u Bosni i Hercegovini. Posljednji ispraćaj Radmila Brace Andrića bit će u subotu u 16 sati na gradskom groblju Sutina, dok će sahrana biti u 17 sati na pravoslavnom groblju Bjelušine. U nastavku donosimo pravosnažnu presudu Općinskog suda u Sarajevu koja je potvrđena u kantonalnom sudu o kleveti u političkom magazinu 60 minuta. Općinski sud u Sarajevu po tužbi Frane Parlaina iz Tomislav grada protiv radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine i Rasima Borčaka, koje je zastupala Adina Buzurović, te Bakira Hadžiomerovića i Zvonka Marića, zastupanih putem Nikice Gržića, dana 23.11.2016. donio je presudu radi naknade štete zbog klevete u sporu vrijednom 5.000 maraka. Presudom se tuženim nalaže da tužitelju na ime naknade štete zbog klevete iznesene u prilogu političkog magazina 60 minuta pod nazivom Privatizacija Livno Busa od 6.2.2006. godine solidarno isplate iznos od 2000 maraka sa zakonskim zateznim kamatama počev od 5.5.2006. godine pa do isplate u roku od 15 dana. Prvotuženom se nalaže da ovu odluku o svom trošku objavi u prvoj emisiji sličnog tipa političkom magazinu 60 minuta u istom terminu u roku od 15 dana. Preostali dio tužbenog zahtjeva odbija se kao neosnovan. Svaka stranka snosi svoje troškove postupka. U nastavku o sportu, nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras je u Nikozi poražena od selekcije Kipra rezultatom 3:2 u okviru sedmog kola grupe H kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2018. godine u Rusiji. Ovim porazom Zmajevi su smanjili šanse za plasman na mundijal. A najbolji bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur plasirao se u treće kolo US Opena. U drugom kolu je savladao Njemca Cedrika Marcela Štebea sa 4-6, 6-4, 6-0 i 6-1. U nastavku turnira Džumhur će igrati protiv boljeg iz meča Andrej Rublev, Grigor Dimitrov. I za kraj pogledajte prognozu vremena za naredne dane. Sutra će u Bosni i Hercegovini veći dio dana biti sunčano, uz postepeno na oblačenje prema kraju dana. Prije podne lokalni pljuskovi očekuju se u krajini, a od sredine dana i u večernjim satima i u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnje temperature zraka od 13 do 22, a dnevne od 28 do 34 stepena. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine sunčano uz umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura zraka oko 32 stepena. Za dane vikenda očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a meteorolozi prognoziraju maksimalnih 34 stepena. Toliko za večeras. Ostanite uz program Federalne televizije. Toliko i u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i doviđenja.